Predlog pravilnika o načinu i uslovima za merenje količine i ispitivanje kvaliteta otpadnih voda i njihovog uticaja na recipijenti sa dažini izveštaja o izvršenim merenjima opštine Kladovo, Novi Bečaj, Beočin, grad Kruševac, grad Sremska Mitrovica, opština Kosjerić, grad Bor, grad Šabac, grad Kragujevac i opština Kovin. Od ukupno odobrenih apropriacija u iznosu od 2.581.195.000 dinara realizovano je 2.302.740.000 dinara.